Ich beginne mit Herrn Picula. Zajedničku vanjsku i sigurnosnu politiku doista je nemoguće analizirati odvojeno od drugih politika Unije, budući da je one često snažno uvjetuju. Podržavam stoga provođenje cjelovitog pristupa o vanjskim odnosima Unije. Ključni su instrumenti koji povezuju sprječavanje sukoba, upravljanje u kriznim situacijama, izgradnju mira, razvojnu suradnju i jačanje strateških partnerstava. Žalim što ovakav pristup nije podržan dovoljno ambicioznim proračunom u narednom sedmogodišnjem razdoblju. Premda Lisabonski sporazum sadrži brojne novine, uočljiv je izostanak napretka u dosljednosti vanjskog djelovanja Unije u područjima koja se odnose na razvoj, trgovinu, energetiku, okoliš, migracije i druga globalna pitanja. Lisabonski sporazum bio je prilika za stvarnu provedbenu reformu zajedničke vanjske i sigurnosne politike, međutim, ostaje činjenica da se bilo koja EU politika može nasukati na interese pojedine države, često pod pritiskom mehanizma veta. A to ozbiljno limitira Europsku uniju u odnosima prema drugim koherentnim globalnim igračima. Dilemma remains. EU soft power versus global hard choices. Thank you. The second one is Mr. Brandt. The External Action Service seeks to develop a common policy and only then persuade or cajole member states to adhere to it. I am in favour of joint action, but only when it's necessary.